U Ramikov kulturne manifestacije Kostelnikova Ješin budu otrimani promociji novih knjiškog sretnuca za spisateljami i literaturno-muzični večari. 8. novembra u Ruskim Kerestura, 9. u Kocura i 17. u Đurđove. U Kuliše, 9. novembra otrima tradicijne sretnuce recitatorov, a za 12. novembra u Ruskim Kerestura zaplanovane prepodavanje o 260 ročnici obrazovanja na ruskim jeziku i o Havrilovi Kostelnikovi. U Novim Sadeše, 15. novembra u Zavodu za kulturu vojvođanskih rusnacov otrima tribina Uloha literaturi u društve. Kostelnikova Ješin Šejak, poradzene na včerajši shatske organizacijnog odbora za končizos multimedijalnu programu Mladih Njovka 23. novembra u Ruskim Kerestura.